Momčilo Tešić, Mraz. Da je meni mraze znati tvoje staze, kad beli steg digneš, odakle nam stigneš? I šume iz dola sa zvezdanih kola, sa severnog pola. Kad se košava brza i šašava, ko voz zahuktava, i tuče topole i živice međa. Bole li te leđa? Ne bole. Šta ti radiš noću, kad zarone ptice u belu samoću? San savlada goru. Pravim poledice, jašem saonice, crtam na prozoru bele slikovnice. Jedna zaista prelepa pesma o mrazu. Da li ste i vi razmišljali šta to mraz sve može da napravi? Hvala vam što ste i danas poslušali pesmu koju sam vam čitala. Ako vam se svideo video, obavezno ga zasvidite i zapratite moj kanal. Pratite me i na Instagramu i Facebooku. Ako imate neku posebnu želju da vam čitam nešto što ste vi odabrali, slobodno mi pišite, pogledajte adrese u opisu videa. Do sledeće priče, bajke, basne ili pesme, budite mi dobro. Zdravo!